Naš grad narednih dana biće domaćin 20. jubilarnog festivala Centralne Srbije u šahu. Veliki broj mladih sa područja čak 17 okruga Centralne Srbije takmiči će se u grupama do 8, 10, 12, 14, 16, 18 i 20 godina u obe konkurencije. Ovde su predstavnici, da ne kažem svih, ali većine klubova iz Šahskog saveza Centralne Srbije. Rekao sam, ima 170 učenika. Ja mislim da je to otprilike zastupljeno negde preko 100 klubova. Najbolji u svakoj kategoriji, muškoj i ženskoj, idu na državno prvenstvo, a najbolji sa državnog prvenstva će biti predstavnici Srbije na evropskim i na svetskim takmičenjima. Zahvaljujući angažovanju šahovskog kluba Sloga, Kraljevo je domaćin ovog jubilarnog takmičenja. Prvenstvo organizuju u saradnji sa, naravno, Šahovskim savezom Centralne Srbije i hotelom Turist, sa kojima već imaju dugogodišnju saradnju. Iz šahovskog kluba Sloga Kraljevo ima 5 takmičara. Šta očekujete? Očekujemo da se deca lepo zabavi i da zavole ovu drevnu igru. Šahovski klub Sloga Kraljevo i hotel Turist imaju jednu, već možemo reći, tradiciju u organizovanju važnih turnira i po tome Kraljevo postaje prepoznatljivo i u šahovskom i u turističkom smislu. Hotel Turist je već dugo godina zajedno sa Šahovskim savezom Srbije organizuje turnire. Ovo nije jedini turnir koji je u proteklih 7 godina održan kod nas, ali nama naravno najdraži, obzirom da su u pitanju najmlađi učesnici ovog puta. Mi smo na ovaj način i unazad sve što je rađeno sa kolegama iz ostalih hotela negde vršili promociju i u buduće ćemo vršiti promociju Kraljeva kao turističkog potencijala i u ovom jednom smislu. Grad Kraljevo će na najbolji način ugostiti mlade šahiste i pružiti im podršku. O težini manifestacije dovoljno govori da okuplja one najmlađe kategorije i one malo starije, nekih 170 učesnika. Jako me raduje što je veliki broj dece i mi kao grad Kraljevo, kao domaćin, najmanje što možemo je da im obezbedimo prostorije gde će se to odigrati. U nekom narednom periodu sa svoja sredstva i kapacitete ulažemo baš i akcentujemo razvoj tog školskog sporta i uzrasta mlađih kategorija. Takmičenje će trajati do nedelje 12. februara, a najuspešnijim takmičarima, pored prilike da zaigraju na prvenstvima Srbije, sleduju i sjajni pehari i medalje.